Na pitanje znali za spisak ministara rekonstruisane vlade koji je navodno pripremio premijer Zdravko Krivokapić, na kome su se našli visoki funkcioneri demokrata Momo Koprivica, Boris Bogdanović i Zdenka Popović, lider te partije i šef parlamenta odgovara. Ja sam sinoć iz medija saznao za onaj spisak, tako da definitivno u onom spisku imena niko sa mnom nije razgovarao. Ono što nije tajna da je gospodin Krivokapić u ovoj plenarnoj sali, kada smo razrešavali prethodnog ministra pravde, ljudskih i manjinskih prava, saopštio da mu je žao što još na početku mandata ove vlade, odnosno prilikom njenog izbora, nije gospodina Koprivicu predložio za ministra pravde. Po Krivokapićevom planu rekonstrukcije vlade, koji su objavile vijesti, među ministrima ne bi bilo čelnika DF-a. Lider demokrata danas kaže da mu je žao što je priča o rekonstrukciji vlade zaustavljena. I dok se još ne zna šta će biti sa Krivokapićevom vladom koja nema podršku većine u parlamentu, vladajuća većina dogovorila je povratak u poslaničke klupe i 12. novembra raspravljaće i o izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi, kojima bi se predstojeći lokalni izbori održali u jednom danu, krajem maja 2022. godine. Bečić kaže da će to smanjiti polarizaciju u društvu. Ako nešto ne promijenimo zakonski, treba li da idemo na izbore u decembru mjesecu, na Cetinju, u Mojkovcu, u Petnici, pa krajem februara u Ulcinju, pa krajem marta u Beranama, pa krajem maja u Podgorici i još desetak opština, onda je jasno da ćemo mi kontinuirano imati jedno vanredno političko stanje i da, nažalost, nećemo moći da stvorimo pretpostavke da potencijalno dođemo do ovih rezultata koje treba da nas objedine. O izborima u jednom danu ništa loše ne misle ni evropski partneri. Podstičemo napore da se konsoliduje izborni proces u zemlji. Nije to najbolja vijest za stabilnost i rad državnih institucija koje zemlja u stalnoj kampanji, političke kampanje, jer imate lokalne izbore koji se održavaju u različitim vremenskim periodima. Dakle, to je staro pitanje, nije baš novo. S druge strane, opozicija je poručila da je protiv odgađanja izbora u tri grada i tvrde da vlast tako pokušava da izbjegne sigurni poraz. Poslanik DPS-a Jevto Eraković kazao je da Bečić protiv zakonitim odlaganjem izbora pokušava povratiti nepovratno izgubljeni rejting demokrata. Iz SDA poručuju da parlamentarna većina ne može pobjeći od poraza u tim gradovima i da im je sve džaba, dok je član predsjedništva SDP-a Mirko Stanić kazao da će izbori u tri opštine biti održani, a nazadna politika, kako kaže, potučena do nogu, te da bi vlast najradije da izbora više i nema.